Dobro večer, želim uvaženi gledaoci, pratite Pljevaljsku hroniku za srijedu 30. avgust. Na početku vijesti dana. U Pljevljima autokolona upozorenja za odbranu izborne volje srpskog naroda u Crnoj Gori krenula u 19. časova, mjesto Trlica, skretanje za manastir Dubočicu. 8. septembra 8. sjednica Skupštine opštine Pljevlja. Vlada za sada neće smanjiti akcize. HPV vakcinacija bez zakazivanja i prva tri vikenda septembra. Gimnazijalke osvojile prvo mjesto na nacionalnom takmičenju održanom u Istanbulu. U toku konzervatorski radovi na lokalitetu Municipium S u sklopu projekta Zaštita spomenika kulture. Sugrađanin Veljo Bojović od smetlišta napravio zelenu oazu. Vrijeme s jutra promjenjivo i nestabilno, mjestimično povremena kiša ili pljusak i grmljavina. Autokolona upozorenja za odbranu izborne volje srpskog naroda u Crnoj Gori zakazana u svim gradovima Crne Gore. Autokolona u Pljevljima je krenula u 19. časova, mjesto Trlica, skretanje za Dubočicu. Ekipa Radio Televizije Pljevlja nalazi se ovdje na Trlici, na raskrsnici ka Otilovićima i pravo ka Prijepolju, gdje je od 18:30 počelo okupljanje automobila za autokolonu upozorenja za odbranu izborne volje srpskog naroda u Crnoj Gori. U svakom gradu u Crnoj Gori se održava autokolona, a kažem, u Pljevljima je okupljanje počelo oko 18:30, a sama autokolona je sa Trlice krenula negdje oko 19:20. Nezahvalno je licitirati sa brojem automobila, ali jasno je da se radi o više stotina automobila, uglavnom sa pljevaljskim tablicama, i ono što je evidentno, više kilometarska je kolona. Mi smo uspjeli prije samog starta kolone da uzmemo izjavu i od gospodina Bojana Strunjaša, koji se u ime organizatora putem našeg medija obratio javnosti. Ponos nam više ne dozvoljava da ćutimo. Mi smo oslobodili i uredili ovu zemlju, ne da u njoj budemo prezreni i tretirani bez ravnopravnosti. Mi više nećemo da bude tako. Mi smo žrtvovali sve, zastavu, grb, jezik. Mi tražimo ravnopravnost, inače ću ja položiti glavu svoju za stado svoje. Rekao je u oči krvave litije patrijarh Varnavar Osić. Kao što sam rekao, mi smo ovim riječima krenuli u one pobjedonosne litije, stajući u branik svoje crkve i svoga naroda. I večeras krećemo. Zašto smo pobjedili u litijama? Zašto smo svoj narod oslobodili? Zato što smo vjerovali u Boga, zato što smo i hodili putevima istine i pravde i zato što smo težili onim uzvišenim nebeskim vrijednostima. Zato smo pobjedili. Sjećam se jedne poruke pred same izbore 30. augusta 2020. godine Milojka Spajića, sadašnjeg mandatara za sastav nove crnogorske vlade, koji je uputio meni lično: brate Bojane, hoćemo li pobijediti? Odgovorio sam mu: brate Milojko, pobijedit ćemo. Pobijedili smo, naša je poruka večeras sljedeća. Pobijedili smo petvjekovno tursko ropstvo. Pobijedili smo austrijsku silu. Pobijedili smo fašiste. Pobijedili smo komuniste. Pobijedili smo Mila Đukanovića. Pobijedit ćemo i tebe, Milojko Spajiću, ako bude trebalo. Mi smo dosta stradali, dosta smo bili progonjeni. Mi se još nismo odmorili od torture DPS vlasti i DPS režima. Mi još se nismo odmorili od odbrane svetinja. Odbrana crkve je samo, odbrana crkve se nastavlja. Napad na crkvu je samo bio trenutno zaustavljen. Šta Podgorici smeta? Šta njima tamo dolje smeta? Smeta im to što je u posljednje dvije godine u Pljevljima zaposleno preko 1500 pljevljaka. Zato što se preko 200 mladih ljudi vratilo u Pljevlja. Zato što se nekoliko desetina porodica, mladih porodičnih bračnih parova, vratilo u Pljevlja. Zato što Pljevlja više ne rade za Podgoricu. Naša poruka je za Milojka Spajića da se izdigne iz političke kaljuge.
da odustane od zlog nauma stvaranja vlasti sa onima koji su nadirali na naše svetinje i od kojih smo mi zajedno sa Milojkom iste te svetinje branili. Obavještavamo javnost da je jutros u Pljevljima osnovan odbor za odbranu prava srpskog naroda. U saopštenju organizacionog odbora navodi se da će odbor pružiti čvrst i nepokolebljiv otpor prekrajanju narodne izborne volje, koje se pokušava ostvariti formiranjem nove vlade u kojoj neće biti srpskog naroda, već će ju okosnicu učiniti između ostalih i oni koji su jurišali na naše svetinje i zatirali srpska ognjišta. Kompletno saopštenje dostupno je na portalu tvpljevlja.me. Za 8. septembar zakazana je 8. sjednica Skupštine opštine Pljevlje u okviru dnevnog reda, predloženo je 12 tačaka. Odbornici lokalnog parlamenta raspravljaće o dopunama odluka o prenosu prava korištenja na nepokretnostima na kojima pravo raspolaganja ima opština Pljevlje društvima sa ograničenim odgovornostima čistoće i komunalne usluge. Zatim o prodaji vatrogasnih vozila u svojini opštine i to prikupljanjem ponuda. Raspravljaće se o predlogu odluke o izmjenama i dopunama, odluka o vodosnabdjevanju seoskog područja, odluke o grobljima, zatim o predlogu odluke o uslovima i načinu držanja kućnih ljubimaca i načinu postupanja sa napuštenim i izgubljenim kućnim ljubimcima. Pred odbornicima će se naći i predlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o kućnom redu u stambenim zgradama, odluke o kriterijumima za kategorizaciju, načinu obilježavanja i razvrstavanja opštinskih puteva, predlog odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmjenama i dopunama statuta javne ustanove Zavičajni muzej, kao i predlog odluke na davanje saglasnosti na cjenovnik usluga DO komunalne usluge. Razmatraće se i predlog odluke o davanju saglasnosti na odluku o utvrđivanju cijene za regulisane komunalne djelatnosti vršioca usluga DO vodovod, javno snabdjevanje i prihvatanje i odvođenje komunalnih otpadnih voda. Na kraju će odbornici razmatrati i predlog rješenja o obrazovanju komisije za izradu nacrta i predloga izmjena i dopuna statuta opštine Pljevlja. Početak sjednice zakazan je za 10 sati, a direktan prenos možete pratiti na lokalnom javnom emiteru televiziji Pljevlja. Cijene hljeba neće pojeftiniti zbog poskupljenja goriva, iako su cijene žitarica na međunarodnim tržištima u padu. Također, prema riječima ministra financija Aleksandra Damjanovića, vlada za sada neće smanjiti akcize. Iako 10. put od početka godine plaćamo skuplje gorivo, vlada za sada neće smanjiti akcize, kaže ministar financija Aleksandar Damjanović, a prenosi portal Radio Televizije Crne Gore. Dok će od cijena goriva u narednom periodu zavisiti i cijena hljeba, ministar tvrdi da su visoke marže i nezasiti apetiti trgovaca za profitom glavni razlozi svakodnevnih poskupljenja. Iako su cijene žitarica na međunarodnim tržištima u padu posljednjih sedmica, eventualno pojeftinjenje hljeba kod nas nije realno zbog poskupljenja goriva, kažu pekari. Uprkos tome, trudit će se da i dalje mije se hljeb po istoj cijeni. Za razliku od pekara, trgovci mijenjaju cijene na više i to svakodnevno, tvrde građani koji redovno idu u kupovinu. Ukoliko bude drastičnijeg poskupljenja cijena u narednom periodu nafte i naftnih derivata, definitivno ćemo ući u razmišljanje da ponovo aktiviramo odluku o smanjenju akciza, dodao je Damjanović. Razlog je što su trenutne cijene goriva na nivou prošlogodišnjih kada je država smanjila akcize. Čak i onda kada je zbog nižih akciza gorivo bilo jeftinije, građani to, kaže ministar, nisu mogli primijetiti po računima iz prodavnice. Jasno je da je neophodno da ukoliko ova vlada nastavi svoj posao, da se predlog zakona mora aktivirati. Kroz poreske mjere se mora stati na put jednoj politici divljanja cijena, zaključio je Damjanović. Zahvaljujući nemoći države da tome stane na put, trgovci zadovoljno trljaju ruke.
Ukupni profit 5 najvećih trgovačkih lanaca na kraju prošle godine premašio je 19 miliona eura. Broj korisnika takozvane tuđe njege i pomoći dostigao je u junu cifru od 27.852 primalaca, što je u odnosu na januar, kada je bilo 24.036 korisnika, uvećanje za 3.816 primalaca ili 13,7%. U junu najveći broj korisnika tuđe njege i pomoći bio u Podgorici, iznosio 5.444 primalaca. Najmanji broj primalaca, 84 korisnika, bilježi se u Ševniku. Broj korisnika tuđe njege u Pljevljima je 1.949. HPV vakcinacija bez zakazivanja u crnogorskim domovima zdravlja biće organizovana i tokom prva tri vikenda u septembru, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Vakcinacija bez zakazivanja će biti sprovođena tokom prva tri vikenda u septembru od 9 do 20 sati u Domu zdravlja Stara Varoš za Podgoricu, Zetu i Tuzi, a od 9 do 14 sati u domovima zdravlja u ostalim opštinama. Iz Instituta za javno zdravlje su naveli da će u Andrijevci, Mojkovcu i Kolašinu vakcinacija biti organizovana radnim danima. Kako se navodi, Ministarstvo zdravlja i Institut nastavljaju sa aktivnom promocijom programa HPV vakcinacije. U okviru kampanje koja će se sprovoditi u septembru, naglasak će biti na vakcinaciji vikendima bez zakazivanja uz aktivno pozivanje svih roditelja djevojčica uzrasta od 9 do 14 godina da dovedu svoje djevojčice na vakcinaciju, kaže se u saopštenju. Iz Instituta za javno zdravlje su kazali da se poziv odnosi na sve, uključujući one koji do sada nisu dobili poziv od timova izabranih doktora za djecu, kao i one koji nemaju izabranog pedijatra ili iz drugih razloga nisu mogli da se vakcinišu do sada. Oni su naveli da će kroz podršku Kancelarije Svjetske zdravstvene organizacije u Crnoj Gori, Američke vlade i Agencije za međunarodni razvoj kampanju pratiti bilbordi koji će biti istaknuti u Podgorici, Nikšiću, Baru i Pljevljima. Također, naši partneri su obezbijedili značajan broj flajera i postera koji su distribuirani osnovnim školama i zdravstvenim ustanovama, uključujući apoteke širom Crne Gore, rekli su iz Instituta za javno zdravlje. Kako su dodali, kampanja će se sprovoditi preko promo materijala u vidu prigodnih poklona za vakcinisane djevojčice na vakcinalnim punktovima, objava na Instagram stranici Instituta za javno zdravlje, kao i video animacije na temu HPV vakcinacije koja će preko YouTube kanala Instituta biti distribuirana svim televizijama i portalima u Crnoj Gori. Iz Instituta za javno zdravlje su pozvali roditelje da vakcinišu svoje djevojčice protiv raka grlića materice, drugih oboljenja i stanja koje mogu uzrokovati HPV infekcije. Samo u septembru tokom tri vikenda HPV vakcinacija je dostupna na veoma jednostavan način i pozivamo sve da iskoriste ovu priliku da zaštite svoju djecu kao što su to već uradili roditelji preko 5.000 djevojčica u Crnoj Gori, poručili su iz Instituta za javno zdravlje. Prvo mjesto na nacionalnom takmičenju učeničkih kompanija osvojila je učenička kompanija Skill Time, a drugo Zali.me. Pomenute kompanije predstavljale su učenice gimnazije Tanasije Pejatović uz mentorstvo profesorice Adise Malagić. Ovo je jedno od najvećih preduzetničkih festivala u Evropi koje se organizuje u okviru dostignuća mladih Evrope. Na nacionalnom takmičenju iz preduzetništva koje je održano u Istanbulu učestvovali su 22 kompanije iz Crne Gore, od toga 9 iz gimnazije Tanasije Pejatović. Prvo mjesto osvojila je učenička kompanija Skill Time, a treće Zali.me, obje iz gimnazije. Tim Skill Time predstavljale su učenice Mina Zlatanić, Ana Tomčić, Vesna Jović, Tamara Čolović i Martina Svrkota uz mentorstvo profesorice Adise Malagić. One su bile gošće jutarnjeg programa televizije Crne Gore. Pa trenutno i dalje radimo na nekom proizvodu, to jest formiranju svega, to je malo korigujemo neke dijelove biznis plana. Također smo izradi jednog videa koji je na neki tip reklame, tako da to za sada radimo. Naše takmičenje u Istanbulu sastojalo se iz više faza.
Prije svega bilo je potrebno formirati kompanijski izvještaj, što je bilo možda jedna od najzahtjevnija faza i trebalo nam je dosta vremena i rada da se to sve završi i trudili smo se da ispadne što je profesionalnije moguće, bilo u tom trenutku naravno. Zatim sljedeća faza na koju smo se fokusirali bilo je scensko prezentovanje. Tu smo morali da smislimo govor i da napravimo slajdove koji su bili prikazani na platnu također na sceni za nas. I kao posljednja faza takmičenja uslijedili su štandovi. Posebno je zapažen scenski nastup učenica. Pa samo scensko prezentovanje je bio zahtjevan dio iz razloga što se mi prvi put nalazimo na nekoj takvoj sceni gdje ti imaš ta 4 minuta i ta 4 minuta da predstaviš sve što si do sad radio i naravno da nekako skreneš pažnju na sebe i za to kratko vrijeme kažeš sve. I to je bilo zahtjevno nekako i prevazići tu tremu i pred svom tom publikom i žirijem, ali nekako, iako je to bio jako zahtjevan dio, možda nam je to bio i najdraži dio. Profesorica objašnjava da su pripreme bile dosta zahtjevne. Počele su sa pripremama kompanijskog izvještaja, čiju podršku su imali od predstavnika dostignuća mladih Crne Gore. Zatim su imali online sastanke svakodnevno, jednom nedeljno, a jedan dio priprema su, da kažemo, morali da izvrše i u Podgorici na Univerzitetu Donja Gorica u saradnji sa profesorom doktorom Nenadom Vujadinovićem i članovima dostignuća mladih koji su im pomogli da taj nastup bude što originalniji i da predstave našu državu i školu na pravi način. Na nagradu gledaju kao pozitivno iskustvo koje će im pomoći u daljem školovanju i zadovoljne su što su imale priliku da nauče preduzetničke vještine. I sama ta faza intervjua mi je nekako pomogla da se oslobodim i nekako mi znači za budućnost. Ovo nam je jedan jako veliki podstrek i dalo nam je sigurno dosta, imali smo i ranije ambicije, ali sada još više. Pa jednostavno neka nova iskustva za generalno čitavu budućnost, iskustvo koje se definitivno mogu iskoristiti na mnogo načina. Također smo, da kažem, dobili tu neku odgovornost koju smo morali da slušamo i pratimo kako bi svo takmičenje zaokružili i sada u nastavku sija takmičenja. Preduzetništvo je izborni predmet u gimnaziji. Profesorica Malkić se raduje novim generacijama i novim idejama jer su mladi ljudi naš najveći resurs. Projekat koji realizuju opštine Pljevlja i Ministarstvo kulture i medija ima za cilj da zaštiti spomenike kulture od vremenskih neprilika i bilo kakvog drugog oštećenja. Tako će spomenici sa lokaliteta municipi Mes biti premješteni u zatvoreni prostor kako bi se što duže sačuvala njihova trajnost. U najavi je i virtualna izložba spomenika iz antičkog perioda koji su pronađeni na prostoru opštine Pljevlja jer trenutno ne postoje uslovi za zbirku kamenih spomenika na otvorenom, odnosno lapidariju. U toku su konzervatorski radovi na lokalitetu Municipium S u sklopu projekta koji opština Pljevlja sprovodi u saradnji sa Ministarstvom kulture o zaštiti spomenika kulture. Radi se u stvari o sprovođenju mjera zaštite na kamenoj plastici i na spomenicima iz antičkog perioda. Tako da, obzirom da su to spomenici koji potiču iz 2., 3., 4. vijeka naše ere i nalazili su se na prostoru nekropola 60. godina kada je bilo arheološko istraživanje, oni su izloženi, izdvojeni na ovaj platok. Obzirom da je već odavno bilo planirano da se napravi projekat lapidarijuma i da se oni izlože da budu vidljivi javnosti, jer pojedini od njih predstavljaju izuzetna remek dijela tadašnjeg klesarskog zanata. Značaj spomenika iz antičkog perioda i gravure koje su urađene na njima ukazuju na dio života iz tog perioda, kulturna dostignuća, zanatsku tehniku i nose sa sobom veliku kulturnu vrijednost. Spomenici su od velikog značaja samim tim što su jedno kulturno da kažemo, dobro i kulturna baština koja treba da se očuva, a mi evo vodimo računa o svemu tome, trudimo se koliko je to u našoj moći da ih zaštitimo i za buduće generacije, a svakako ćemo raditi na tom projektu lapidarijuma kako bi oni bili dostupni javnosti, jer je to jedna kultura koja treba da se valorizuje svakako i da bude turistički atraktivna za posjetioce Pljevalja. Konzervatorske radove izvodi Centar za konzervaciju i arheologiju Crne Gore, koji je radove na lokalitetu Municipium S počeo još 2015. godine. Da je to jednostavno proces koji traje, kojega treba stalno obnavljati i raditi do,
krajnjih granica do momenta kad bude moguće njih ove predmete izložiti u nekom lapidarijumu, onako u jednom trajnom smislu. Proces očuvanja spomenika je zahtjevan i zavisi od veličine kamenih predmeta, uz obavezno pridavanje pažnje svakom detalju kako bi predmet bio dugovječniji. To u mnogome zavisi od vrste i kvaliteta kamena. Pa proces je složen utoliko što su kameni predmeti ogromni, znači velikih dimenzija i težine. Znači vrlo je teško sa njima manipulisati, a svakom predmetu se treba prići sa svake strane, u svaki milimetar i poru da se konstatuje gdje im je problem najveći i reagovati u smislu konzervacije, ne bi li im se produžio vijek trajanja. Dok se ne stvore uslovi da se izlože kameni spomenici, odnosno ne formira lapidarijum, Zavičajni muzej Pljevlja napravit će virtualnu izložbu pojedinih kamenih spomenika, čime će se stvoriti digitalna slika o njihovom postojanju. I onda ćemo kroz jedan proces nekih savremenih tehnologija pokušati da dobijemo neke 3D modele kamene plastike koja se danas ovdje čuva, a zatim u nekim sljedećim koracima planiramo da od njih pravimo neke razne animacije kako bi pljevaljskoj i široj publici bili dostupni na posmatranje i na uvid. Za izradu 3D animacije potrebno je par dana terenskog rada i višemjesečna postprodukcija. Posebna pažnja obraća se na detalje, a neki se i otkriju nakon preciznog osvjetljenja i fotografisanja. Tu dodajemo osvjetljenje, kameru i razne neke efekte potrebne kako bi se neki ponekad i plitki reljefi, ponekad neka epigrafika ili nešto što je plitko uklesano u kamen, kako bi se istaklo. I onda pokušavam da na neke razne načine dobijem ono što je možda izgubljeno tokom više milenijuma erozije. Naredne aktivnosti ovog projekta jesu premještanje spomenika u zatvoreni prostor i zaštita od vremenskih prilika i neprilika. Ne mora svaki rad da donese materijalnu korist. Rad oplemenjuje čovjeka, a njegov rad oplemenjuje prostor u kome živi i radi. Da je tako potvrđuje i naš sugrađanin Veljo Bojović. O čemu je riječ, pogledajte u prilogu koji slijedi. Penzionerski dani mogu biti radni, kreativni i zabavni ako imate volje i spremni ste da svakodnevno radite dozirano i pomalo. Najbolje je kada je taj rad uživanje, a ne obaveza. U takvom radu uživa naš sugrađanin Veljo Bojović. Odlaskom u penziju prekinuo je sa starim navikama i pored toga što je uredio svoje dvorište, želio je da javna površina na koju svakodnevno gleda i pored koje prolazi postane uređena oaza. A pošto sam dosta prolazio kao vozač, pa sam volio pogledati svaku kuću, pogotovo tamo u Brnjačkoj banji, Trsteniku, uvijek sam je tražio očima, gdje je ona fina kuća, a mnogo ih je, mnogo tamo. I onda sam kad sam se penzionisao, ajde da kažem, krajno se malo iz kafane, tako je vrijeme učinjelo, pa sam pomalo počeo, pa mi je milo bilo da vidim ovo, pa daj da zasadim jasen, pa daj da zasadim ružu, pa daj da pokosim da nije ono korov. Ono sve, ja to sjedim i onda kažem, ajde uradi ko ovo. A vrlo malo rada, a mene se čini da mnogo lijepo izgleda kad se to sve odradi. Tako da sam u neku ruku našao sebe zabavu. Nemam vremena. Vremena imate dovoljno, samo ako imate volje i ljubavi prema tome. Sjeća se Bojović da je tu godinama bilo smetlište, ruglo i zastiđe. Bilo smetlište kad se nije moglo jedno vozilo parkirati. Jedno jedino, ja sam morao lopatom da razgrne. Do duše tada se nije ni čistilo. Ja sam ovdje 63. doselio. Nije čišćenje bilo. I onda iz ovih kuća i lugovi i sav otpad. E, to je posle zaraslo, ali baš ono, aj tako da se izrazim, ruglo bilo tu. I to je sve postepeno došlo. I sad volim što je ovako. A tu sebe nađe malo zabave. I ovdje imate šta sve, ruže, listopadno drveće. Da, listopadno, to što mi volim ja četinar, ali on mi sporo raste, pošto godine odmiču. Jer, evo, ovaj jasen mi je, on mi je delija. I ja onda sjedem u njegov vlad. Onda sam sa sobom pa kažem, čekaj, nije on njegov lad, to je moj lad, ja sam ga stvorio. Njega pa on mene dao lad. I ove lipe. Do duše, to mi je Olgica sponzorisala. Ja se nadam ako ona ovo bude gledala da navrati pa da mi nešto i savjetom, a i da nešto malo i sponzoriše. Iz Veljove priče saznali smo da je bilo različitih komentara i komšija i prolaznika.
čudili se zašto uređuje zaraslu javnu površinu. Nije se obazirao na razne priče, a sada mu imponuje kada dobije riječi hvale i podrške. Najdraže mu je kada njegove male komšinice dođu da mu pomognu oko zalivanja i sadnje cvijeća. Prenese im dobre savjete o važnosti zelenila i zdravom prirodnom okruženju. A odraslim pljevljacima poručuje. Neka je to kvadratni metar posadi, neko drvo, neko stablo, neku ružicu. Nakon ove poruke i kadrova koje ste vidjeli, učinite malo napora jer dobrobit je velika. Ne dozvolimo da nam zelene površine zarastu i budu ruglo grada. NVO Da za živi selo realizuje javni rad čišćenje pljevajskih izletišta u okviru kojeg su zaposlena tri lica sa evidencije Biroa rada u Pljevljima. Dužina trajanja pomenutog javnog rada je 3 mjeseca. Cilj javnog rada je čišćenje i uređenje prostora na Vidikovcu Golubinja, Meandri Ćehotine i izletištu Perova Luka, koji su od izuzetnog značaja za rekreaciju i boravak u prirodi, građana Pljevalja i turista i upošljavanje teže uposlivih lica sa evidencije Biroa rada Pljevlja. Program javnog rada finansira Zavod za zapošljavanje Crne Gore. U okviru Srpskog kulturnog ljeta bit će održana akademska tribina, slikovni bukvar, pravoslavlje i recital Srbobranke, autorke Olgice Stefanović. Na tribini će osim autorke govoriti i Dejan Tomić, priređivač. Uređivač tribine bit će Dragan Alorić. Mjesto održavanja tribine je Ljetnja bašta Srpske kuće, četvrtak 31. avgust u 19 časova. Iz sportskog ribolovnog kluba Lipljen obavještavaju da će se u nedjelju 3. septembra na rijeci Ćehotini na potezu od Volodara do Graca održati kup Crne Gore u disciplini mušičarenje, na kojem će učestvovati oko 40 mušičara iz Crne Gore. Okupljanje takmičara počeće u 6 časova. Meteorolozi kažu da će sutra biti promjenjivo i nestabilno, mjestimično povremena kiša ili pljusak i grmljavina češće u južnim predjelima. Krajem dana u većem dijelu zemlje očekuje se prestanak padavina i djelimično razvedravanje. Vjetar uglavnom slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 20, najviše dnevna od 18 do 28 stepeni. Meteorolog Branko Micev najavljuje od četvrtka veče stabilne vremenske prilike. Od petka nagli porast temperature i ponovo nam se vraća ljeto. Za sam kraj najvažnije vijesti dana. U Pljevljima autokolona upozorenja za odbranu izborne volje srpskog naroda u Crnoj Gori krenula u 19 časova, mjesto Trlica, skretanje za manastir Dubočicu. 8. septembra 8. sjednica Skupštine opštine Pljevlja. Vlada za sada neće smanjiti akcize. HPV vakcinacija bez zakazivanja i prva tri vikenda septembra. Gimnazijalke osvojile prvo mjesto na nacionalnom takmičenju održanom u Istanbulu. U toku konzervatorski radovi na lokalitetu Municipium S u sklopu projekta Zaštita spomenika kulture. Sugrađanin Veljo Bojović od smetlišta napravio zelenu oazu. Vrijeme s jutra promjenjivo i nestabilno, mjestimično povremena kiša ili pljusak i grmljavina. Uvaženi gledalci, pratili ste Pljevaljsku hroniku. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer. Do gledanja.